Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i ambasador Savezne Republike Nemačke Thomas Schieb su na sastanku razmotrili bilateralne odnose dveju zemalja, kao i situaciju na Zapadnom Balkanu, posebno odnose Beograda i Prištine. Predsjednik Vučić je izrazio zadovoljstvo što je nedavno u Davosu imao priliku da se ponovo sastane sa kancelarkom Merkel, jer je svaki susret prilika da se nauči nešto novo iz njenog iskustva i odvažnosti kojim vodi Nemačku i Evropu. Predsjednik Vučić i ambasador Schieb su konstatovali da su odnosi Srbije i Nemačke na najvišem nivou u zajedničkoj istoriji, što je čvrsta osnova za konstantno unapređenje političkog dijaloga i zamah ekonomske saradnje. Predsjednik Vučić je izrazio zahvalnost nemačkim investitorima što u Srbiji zapošljavaju više od 55.000 radnika, uz nadu da će se sa daljim unapređenjem našeg poslovnog okruženja taj broj povećavati. Na sastanku je bilo reči o konkretnim novim ulaganjima čija se realizacija očekuje u skoroj budućnosti. Ambasador Schieb je rekao da ambasada Savezne Republike Nemačke snažno podržava postojeći trend povećanja investicija i pomaže poslovne kontakte. Predsjednik Vučić i ambasador u Schiebu ukazao na posljedice koje takse na srpsku robu kao neodgovorna jednostrana mera Prištine imaju po odnose i stabilnost u regionu. On je još jednom istakao spremnost Srbije da nastavi dijalog nakon što Priština odustane od neopravdanih taksi. Ambasador Schieb je rekao da Nemačka snažno podržava dijalog Beograda i Prištine i izrazio nadu da će se stvoriti uslovi za njegov nastavak. Također je ponovio podršku za evropski put Srbije i istakao važnost poglavlja 23 i 24. S tim u vezi pohvalio je rad na izradi medijske strategije u Srbiji.